A pripadnici SIPE i Uprave za indirektno oporezivanje tokom sedmice proveli su zajedničku akciju kodnog naziva Kurir. U ovoj akciji uhapšeno je 9 osoba za koje se sumnja da su budžet BiH oštetile za 3 miliona maraka. Među uhapšenima nalazi se 7 državljana Kine i dvojica državljana Bosne i Hercegovine. Prilikom pretresa pronađena su i privremeno oduzeta 3 pištolja, razna poslovna i druga dokumentacija, više vozila i više od 200.000 eura. Borba je ovu protiv porezne utaje i pranja novca. SIPA i Uprava za indirektno oporezivanje ujedinjeno djeluju kako bi spriječile nedozvoljene aktivnosti. U pretresima na 21. lokaciji u Sarajevu, Gradačicu, Orašju i Brčko distriktu pomogli su policijski službenici Tuzlanskog i Posavskog kantona, oni iz Brčkog distrikta i MUP-a Hrvatske. Konkretno ove osobe sumnjiče se da su udruženim djelovanjem počinili krivična djela poreska utaje i pranje novca tako što je više pravnih osoba koji su u vlasništvu kineskih državljana organiziralo i vršilo uvoz različitih vrsta roba iz Kine, od čega je veći dio uvezene robe prodavan bez evidentiranja u poslovnoj dokumentaciji, dakle tako da su te osobe stekle veće količine novca bez porijekla. Poslije toga su, objašnjavaju nadležni, novac nelegalnim putem prebacivali u Hrvatsku, odakle je posredstvom računa poslovnih banaka završavao u Kini. Ovako su sumnjičeni iz Bosne i Hercegovine iznijeli više od 23 miliona maraka. Od augusta 2014. godine do septembra 2015. osumnjičeni su uvozili robu u Bosnu i Hercegovini, potom je prodavali bez izdavanja računa. Potom osnovu će Uprava za indirektno oporezivanje protiv svih obveznika sastaviti izvještaj koji će biti naravno proslijeđen tužilaštvu gdje će postojati osnovna sumnja da su počinjena krivična djela iz oblasti indirektnih poreza. U proteklih 10 godina Uprava za indirektno oporezivanje je dostavila više od 1200 ovakvih izvještaja tužilaštvu Bosne i Hercegovine. Sumnja se i da je budžet Bosne i Hercegovine oštećen za 252 miliona maraka. Mnogi od ovih izvještaja već su procesuirani, kažu upravi, a u narednom periodu očekuje se podizanje novih optužbi.